treći pek, da vidimo šta nas to čeka u trećem peku. Dakle, dobro, to nam je Trubin. Imamo Viktor Gyökeres, Arsenal, Šut Supreme, tako je. Da vidimo ko nam je tu. Dobili smo Rafinha, kartica sa brojem 12. Pa i ovo je vjerovatno jedna od rjeđih kartica u Top Champions League, jer je broj 12. Pogledajte taj broj 12 je Rafinha. Odlično, da imamo Dayot Upamecano. I koga smo tu dobili? Steven Gerrard. Stevena Gerrarda smo dobili već u našem trećem peku